Kroz brojne gastronomske, glazbene i umjetničke radionice prikazat će se bliska i zajednička prekojadranska iskustva Hrvatske i Italije. Osim toga prikazujemo talijanske filmske klasike, govorimo o književnosti migranata, ali imamo i puno ovih zabavnih sadržaja, tako možete upoznati južnotalijanske tradicionalne plesove, folklor, tarantelu. Evo, sve što trebate napraviti je doći u petak navečer u baletnu dvoranu u Lazaretima i uživo od jedne od, rekla bih, najzanimljivijih autorica danas, tarantele, poslušati i vidjeti što to znači. S nama će biti Alessandra Belloni. Festival Treće uho je volonterski projekt udruge Bonsai koji već petu godinu uspijeva zahvaljujući entuzijazmu volontera i donatora. Ono što je cilj festivala je da promičemo multikulturalnost, da bolje upoznamo ono što mislimo da do jedne mjere poznamo, ali da upoznamo malo bolje, da raširimo svoje vidike i da drugačije gledamo na ljude koje susrećemo i na kulture koje nas okružuju. Na poslijediplomskom središtu Dubrovnik održano je i predavanje na temu talijansko-hrvatskih odnosa. Pa ja mislim da je budućnost dobra. Jedan od razloga zašto sam i neke knjige napisao je taj što sam malo osno iznenađen koliko se ipak nedovoljno poznajemo. Toliko smo bliski, imamo odnose već 6 stoljeća, a nekako još uvijek vidim i sa jedne i sa druge strane još uvijek prevladavaju mnogi stereotipi, nekakvi pogledi koji mislim da još ne odgovaraju onoj razini suradnje koja bi trebala postojati danas između Hrvatske i Italije, pogotovo danas kada smo zajedno u EU. Kraljević je istaknuo kako bi se ukidanjem granica, a nada se uskoro i šengenske, zasigurno stvorila još bolja suradnja. Mislim da imamo jako velikih prednosti, pogotovo ovdje na Jadranu, i mislim da možemo jako puno projekata, ne samo europskih i tako dalje, zajedno podijeliti i odraditi puno bolje zajedno nego svatko za sebe posebno. Napomenimo kako festival traje do 8. studenog, a ulaz na sva događanja je besplatan.